A na predsjedničkim izborima 19. marta opet ćemo imati međunarodne posmatrače. Tokom procesa OEPS i ODHR će poslati 14 dugoročnih i stotinu kratkoročnih posmatrača. Pored njih izbore će posmatrati i predstavnici Centra za demokratsku tranziciju, a kako vide trenutnu situaciju i odluke državnih organa, za 24 sata govori programska direktorica CDT-a Milica Kovačević. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Jeste ste prisustvovali sjednici Državne izborne komisije, imali ste zamjerke za pojedine odluke koje su donijeli, bili ste poprilično oštri. Šta kažete, koje to greške u koracima pravi Dik? Pa mi smo u ovom procesu jako kritikovali odluku Državne izborne komisije da otvori komunikaciju sa državnim organima Republike Srbije u vezi sa prebivalištem, biračkim pravom, državljanstvom. U tom trenutku obojice potencijalnih kandidata, gospodina Mandića i gospodina Spajića. A kritikovali smo tu odluku zato što smatramo da je Državna izborna komisija zapravo izašla iz svojih nadležnosti, da je preuzela nadležnosti druge institucije. Kojih? Državna izborna komisija je nadležna za primjenu izbornog zakonodavstva, a postoji druga institucija koja je nadležna za da provjerava da li se poštuju zakon o crnogorskom državljanstvu, zakon o registrima, boravištima i pribilištima, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, a u uređenom sistemu, kakvom bi trebali da težimo, postoje i nadležni državni organi koji su zaduženi za ostvarivanje komunikacije sa drugim državnim organima, zato što je ovo jedna vrlo bitna tema. Ovo ne nije tehničko pitanje. Ovo je izrazito osjetljivo političko pitanje i problem je koji traje od obnove nezavisnosti Crne Gore. Mi vjerujemo da su politički predstavnici u Državnoj izbornoj komisiji iskoristili ovu instituciju da bude je li to dio političke kampanje koja se odvija oko ove teme, da suštinski njihova intervencija neće spriječiti ni jednu kandidaturu, niti zaustaviti bilo kakvu nezakonitost. Dakle, mi prepoznajemo ovaj problem, Znamo da se dešava. Vidimo da nadležni državni organi ne rade dovoljno. Vidimo da nijesu dovoljno radili u posljednjih 15 godina. Pružamo podršku inicijativama koje bi ovo rješavale, ali od strane onih institucija če je to nadležnost. Ovo su još jedni izbori u koje ulazimo bez izborne reforme, oni koji su nekada bili u opoziciji sada čine vlast, nisu toliko glasni kao što su bili dok su bili u opoziciji. Što je do sada moralo biti urađeno kada je izborna reforma u pitanju? Koje su to falinke koje ćemo ponovo imati na tapetu? Da, ovaj izborna reforma je u prethodnim izbornim ciklusima, makar dva i duže je bila čak ključna tema izbora. I ona je, nažalost, ostala u predizbornim obećanjima. Ostala je u obećanjima iz ekspozea dvojice premijera koje smo imali. U praksi se nije dogodilo ništa. A problemi su isti. Dakle, mi čini mi se bavimo sa ovim više od 20 godina, ali mislim da već 10 godina predlažemo iste stvari koje nikako da se promijene. U prvom redu to je depolitizacija izborne administracije, njena profesionalizacija, kako nam se ne bi dešavalo sve ovo što, ovo što se dešava i ovo samo vlašće na lokalnim i drugim nivoima. To je rješavanje problema koji se tiču biračkog spiska, povezani su sa registrima prebivališta. To je proširenje mogućnosti kandidata napredovanje kroz uvođenje nekog sistema otvorenih lista. To je rješavanje drugih ili brojnih problema u tom procesu. Mi smo sad u nekoj fazi kad sve to ponavljamo. Baš smo nedavno krenuli u objavljivanje jedne serije publikacija. Dakle, rješenja postoje, ona su provjerena u drugim demokratskim zemljama, ali kod nas ne postoji volja da se ona implementiraju. Ponovo je aktualno pitanje biračkog spiska. Doći ćemo uskoro u situaciju da imamo više birača nego građana. Kako nas ima toliko? A, pa evo, zbog, zbog gledalaca i gledateljki, da kažem kad se, da pirački spisak i popis ne mogu direktno da se jeli, upoređuju jer se radi o dvije operacije koje počevaju na potpuno različitim metodologijama. Ali je to jedan ozbiljen indikator nekog problema ili neke pojave. A pojava je ta da se iz ove zemlje građani odseljavaju i da to traje jeli, već jedan duži vremenski period i da mnogi od njih se ne odjavljuju, ne odjavljuju svoje prebivalište. Neki to rade s pravom, zato što odlaze privremeno, povremeno da studiraju, da rade i u zemlju u kojoj borave ne ostvaruju nikakva prava i bilo bi nepravedno njima oduzeti jeli, nešto što im ovdje garantuje građanska prava. Međutim, Međutim, brojni drugi su se trajno i zaovijek odselili, ali nastavljaju da zloupotrebljavaju svoje prebivalište ili su prosto lijeni bili da to ikad urade i odjave, a s druge strane nijesu trpili nikakav pritisak od državnih organa da to zaista i urade. I onda imamo tu situaciju u kojoj nam broj birača koji je povezan sa činjenicom prebivališta formalnom kontinuirano raste zato što se te promjene nikad ne registruju. Jedan od predloga koji smo mi davali u toku ovih bezbrojnih neuspjelih pokušaja izborne reforme bi upravo da se birački spisak tretira kroz taj problem prebivališta. Jer ja, to nije pitanje samo biračkog spiska, nego jedna uređena zemlja u kojoj vi znate ko živi u njoj, ko kako u njoj doprinosi. I na argumente, ali tu je bilo dosta protivljenja, to je zgodno za različite političke zloupotrebe, volimo da kažemo svima. Svima, tako je, se. u određenom trenutku su svi svi zakočili tu reformu, da je ustavopisac htio da dijaspora ima pravo glasa, ne bi ustavu bio zapisan ustav prebivališta od 24 mjeseca. CDT će biti posmatrač na predsjedničkim izborima. Imaćete podršku i međunarodnih posmatrača. Koliko će vas biti na terenu izbornog dana? Mi smo već počeli sa radom, počeli smo jeli, sa monitoringom organa za sprovođenje izbora. Naši koordinatori koji rade dugoročno posmatranje su već raspoređeni u svim crnogorskim opštinama, a u toku izbornog dana za sad planiramo da angažamo najmanje 300 ljudi koji će biti raspoređeni na biračkim mjestima i koji će i u mobilnim timovima jeli, obilaziti Crnu goru, informisati nas, a mi dalje ovaj, građane o svim dešavanjima. Imate li strah od takozvanog šavničkog scenarija. Ah ja, ja imam, ovaj, ali nadam se zapravo da nadam se da imaju tu to na umu nadležni državni organi. A mi ne može se povod ponoviti jer ne možemo, jel' izbori su u cijeloj zemlji, neće biti preseljenja. Ali ako nekome ne bude odgovarao rezultat, može da dođe da Mi smo mi smo svedočili jednom i da prekine da nekog golom, sirovom silom. A može da zaustavi izbore koji su demokratski proces na kom onda počeva sve drugo. I da nadležni državni organi ne urade apsolutno ništa povodom. Ne urade su potpuno nemoćni, i da imamo jeli, nekakve prijave. to će se možda nekad, ja se nadam da će se riješiti, ali ne rješava problem koji postoji sad. Došli smo u takvu situaciju i to je posljedica izostanka izborne reforme koja je trebala da vodi i centralizaciji izborne administracije i boljoj kontroli i boljem izboru tih ljudi i njenoj depolitizaciji pa nam se ne bi moglo dešavati ovakve stvari. Tako da, ko je gledao Šavnik, treba da bude zabrinut. Nadam se da se zabrinuti oni koji mogu nešto da urade i da će to ovog puta spriječiti i da ćemo omogućiti da se u svim dijelovima ove zemlje sprovodi zakon i da se izborni proces dovede do kraja. Kad već pominjemo sve dijelove ove zemlje, Nikšić i Andrijevica nemaju formirane opštinske izborne komisije. Što može da se dogodi ukoliko se one ne formiraju? Mi smo danas opomenuli, zato što su tu izbori već bili davno, ima naznaka da neke opštine koje su Su imale izbore sad nedavno, nije su završile proces, ali ovdje je konkretno Andrijevica formirala opštinsku izbornu komisiju, ali suprotno zakonu. Nije za predsjednika imenovala Skupština opštine, predstavnika najbrojnije izborne liste, one koje je osvojila najviše mandata, već izborne liste koja je u većini. A u Nikšiću, gdje su izbori održani u martu 2021. godine, još uvijek nije izabrana nova opštinska izborna komisija, tim ljudima je davno istakao mandat, njome je mandat četiri godine. Mi tražimo da se one izaberu i da se formiraju u skladu sa zakonom, jer sve ove stvari mogu sjutra biti povod za neka kočenja, za ustavljanje i osporavanja i negdje ćemo insistirati na tome da, da mi izvršimo javni makar pritisak. Pitanje je danas koliko je to moguće, budući da imamo u određenim dijelima zemlje male, ne znam šta su pašaluci neki u kojima svi vladaju za sebe. I šerifi. Šerifi, da. Jednom ste rekli da je politika pojela crnogorske institucije. Je li 2023. godine ostalo išto više od njih? Pa ostalo je vrlo malo. Evo ovo, kad, kad gledamo izborni proces, čini mi se da smo i spustili kriterijume, da smo vi i ja prije deset godina razgovarali o ovome, mi ne bismo mogli čudu da se načudimo šta se dešava. A jesmo. Da bi, A jesmo. Ali samo, samo je potrebno da se vratimo koliko, smo, koliko su zapravo institucije devalirale. A onda, kad pogledate ove najvažnije, mi imamo parlament koji već u kontinuitetu usvaja neustavne zakone i to ne greškom, nego sa punom svješću o tome i namjerom u cilju zadovoljenja nekih političkih interesa. Imamo vladu koja je vlada bez... koja, koja vlada smijenjena, koja je vlada bez povjerenja. Koja ali će vlada, se možda i rekonstruisati. Ali će se mo, sm, smijenjuje, smijenjene ministre donosi odluke, donosi vrlo važne odluke, i, ali traje i ima naznaka da će trajati do

pravosuđe. Mi smo sad u ovoj priči Ustavnom sudu malo zaboravili i VDT i Sudski savjet da je nama politička volja dovela nas do toga da smo blokirali pravosuđe i da umjesto da napredujemo evropskim integracijama pod smo zaustavljanje. Dakle, nama su institucije uništene, uništene su politikom. Nama trebaju neke političke elite koje će biti svjesne toga da oko ovih vitalnih suštinskih stvari nema političkog dogovora, nema političkih pregovora, da nema kompromisa oko tih suštinskih stvari. I to je ono čemu treba da težimo i to je elita koju treba da tražimo i gradimo, a ono ne znam da parafraziram, a ako nam je sve jedno, onda ništa. Hvala vam mnogo na gostovanju 24 sata. Hvala vam.